Onda, Henry, kako ide to vaše istraživanje? Čuo sam da je već ta publikacija objavljena. Ma ne, pa to je moja znanstvena smrt. Pa kako ti znaš što sam ja? Distribucija nevidljive tvari. Jer sam čuo da je slična publikacija već objavljena. Pa ja sam uklet. Da? Jako volim sir. Slična publikacija već objavljena. Meksikanci, znam.